Manifestacija Sportski dani u Baču se prošle godine prvi put obeležavala kao manifestacija Sportski vikend u Baču, zbog toga što se jedan dan održavala manifestacija triatlon, drugi dan je bila manifestacija Ciklo Bač. Ove godine su oni razdvojeni tako da se jedna manifestacija održava jedan vikend, druga manifestacija je 23. juna. Ono što je takođe značajno napomenuti i zbog čega smo odlučili da spojimo ove dve manifestacije, upravo zbog toga što je područje opštine Bač i upravo Bačkog Novog Sela, dakle mesta gde se većinski deo ove manifestacije održava, vrlo pogodno tle za razvoj kako ciklo turizma, tako i sportske discipline triatlon, koja podrazumava i plivanje u Dunavu i trčanje uz nasip i vožnju bicikla uz najpoznatiju međunarodnu biciklističku stazu Eurovelo 6 koja prolazi kroz Bačko Novo Selo. Ono što je takođe veoma primetno u odnosu na prošlu godinu je da nam se posle Ciklo Bača 4 povećao broj ciklo turista, oni koji organizovano, ali i individualno dolaze kako iz zemlje, tako i inostranstva, pa smo tako prošli mesec imali cikloturiste iz Austrije, potom iz Nemačke, prošle godine smo na samoj manifestaciji, dakle imali učesnike iz Hrvatske, iz Slovenije, ove godine takođe očekujemo značajno povećanje inostranih turista, pogotovo cikloturista. Triatlon je sport koji sačinjava tri discipline, plivanje, biciklizam i trčanje, koji se naravno održavaju na otvorenim, pliva se u otvorenim vodama i priroda je izuzetan, bitan ambijent za samo takmičenje. U Bačkom Novom Selu imamo uslove za takvu vrstu takmičenja i sada, naravno, treća godina za redom se održava, to jest druga godina za redom je Kup Srbije, a prva godina je bila samo promocija tog triatlona u toj regiji, to jest da opipamo teren, kakvi su uslovi za sve to. Naravno, posećenost je bila prošle godine velika i zbog samog mesta i energije koje to mesto nudi takmičarima, komentari i utisci su izuzetno lepi, jer sam taj rukavac Dunava je jedan dar prirode koji mi treba da čuvamo zarad takih nekih, zarad nas i zarad naše budućnosti, i s tim mi pokušavamo da kroz ovaj sport približimo mladima, deci posebno prirodu i naravno da se malo otrgnu od tih današnjih, što bi se reklo, brzog nekog življenja. Naravno, taj vikend kad se organizuje, ujedno triatlon je neka vrsta vikend turizma, iz razloga što su svi ti ljudi porodični i dolaze na ta prirodna mesta da bi se družili i naravno odradili taj neki fizički moment koji je zahtevan i za šta moraš biti konstantan i spreman. 23. juna ove godine održava se peta po redu manifestacija Ciklo Bač, koja predstavlja rekreativnu vožnju bicikla po lokalitetima naše opštine. Samim tim što će učesnici uveličati našu manifestaciju, imaće prilike i da posete lokalitete kao što su Franjevački samostan, Bačka tvrđava, manastir u Bođanima, jezero Provala i naravno Dunav u Bačkom Novom Selu. Sam cilj manifestacije je razvoj, odnosno razvoj svesti o aktivnom i razvoj svesti i razvoj samog aktivnog turizma, sportskog turizma i zdravog načina života, tako da je ova manifestacija predviđena i za najmlađe učesnike kako i za najstarije. Na jezeru Provala se pravi kratka pauza na kojoj ćemo dodeljivati određene nagrade i plakete, između ostalo, kao što sam spomenula, i za najmlađe i za najstarije učesnike, zatim vožnjom do Bačkog Novog Sela, sledujući prigodan ručak i naravno vraćamo se za Bač.